Kako je gostujući u emisiji Boje grada izjavio Ljubomir Stojanović, VD direktora hidroelektrane Pirot, sve je spremno za remont postrojenja koje će početi sutra. Najpre će se obaviti remont agregata 2. Cilj je da i plan naravno da do ponedeljka 22. septembra iz agregata 2, odnosno generatora G2, bude demontiran rotor kako bi ekipe ugovorene za preizolovanje polova rotora od strane Severa i Subotice mogle da nastave sa radom i da blagovremeno završimo sa tim poslom kako bi se došlo do blagovremenog tačnog izlaska iz remonta. Drugi agregat i zajednička oprema ulaze u remont u ponedeljak 22. septembra sa istim danom izlaska iz remonta, odnosno 14. novembra 2014. moramo da budemo na mreži sa ove mašine. Remont je trebalo da počne početkom septembra. Je pomeren zbog procedure javnih nabavki, ali i hidrologije. Kako je istakao Stojanović, u toku ove godine hidroelektrana Pirot imala je duplo veći dotok od višegodišnjeg proseka. Remont je ove godine u znatno većem obimu, a njegova vrednost je 1,5 milijuna evra. Rekonstrukcija pomenuta je oko 80 miliona dinara, preizolovanje je oko 15 miliona dinara, treba da budu radovi na preturbinskom zatvaraču agregata 2, treba da bude ugrađeno vitlo za pregled cevovoda, treba da se urade radovi u tunelu koji će biti oko 25-30 miliona dinara i tako dalje. Umeđu vremenu ćemo da napravimo i nešto dugo očekivano, smatram za vas vrlo bitno kao informaciju, a to je rekonstrukcija tablastog zatvarača na temeljnom ispustu u cilju ispuštanja garantovanog ekološkog proticaja ili takozvanog biološkog minimuma na brani zavoja. Kako je podsjetio Stojanović, godišnji plan proizvodnje u hidroelektrani Pirot ispunjen je još 26. avgusta, kada je proizvodnja bila 77 miliona kilovat sati. Trenutna proizvodnja je oko 87 miliona, čime je do sada premašen plan proizvodnje za nekih 10 do 15%.